Kur'an je lijek, rahmet i smiraj ljudskih srca. Cijenjeni vjernici, i ove godine po 13. put Međlis Islamske zajednice Kakanj vas poziva na manifestaciju Večer Kur'ana u ponedjeljak 31. decembra da zajedno prenesemo kur'anske istine o Isa alejhisselam. I ovoga puta sa vama su najbolji učači Allahove knjige: Hafiz Nijaz Efendija Malagić, Mubin Efendija Neymarlija, Samir Efendija Alajbegović, Taib Efendija Karalić, specijalni gosti Hafiz Aziz Efendija Alili i Hafiz Adem Karabej, jedan od najboljih učača Turske. Gost predavač dr. Zuhdija Efendija Adilović, hor Bostan Kakanj, voditelj programa Mirza Mušija. Bujrum, dobrodošli. Ponedjeljak 31. decembar, gradska dvorana u Kaknju sa početkom u 18 sati. Ehlen vesehlen. Ma da derman.